Zadnja operacija urađena 10. marta 2015. Imali smo problema sa nabavkom aparata, nabavili smo aparata, ono što se tiče bolnice, potrošnog materijala, sve je obezbeđeno i sve imamo u dovoljnim količinama. Problem je sa tim centralnim javnim nabavkama koje sprovodi direkcija Republičkog fonda u Beogradu. I još uvijek nismo dobili saglasnost za dodatna sredstva za nabavku sočiva i nestašice na teritoriji cele Srbije, metilenskog plavog, farbe koja je potrebna da se sočivo farba, da bi se prilikom operacije videlo šta je uklonjeno od starog sočiva. Tako da iz tih razloga je stala operativa i to je ono što naši gledalci, vaši gledalci, a naši korisnici usluga treba da znaju. Znači, problem nije u opštoj bolnici, problem nije u organizaciji, nego samo centralni tender koji je već, što bi ja rekao, viša sila i što od nas ne zavisi.